Prijavljivanje kandidata za polaganje prijemnih ispita obavit će se u periodu od 12. do 16. aprila. Prijava se može obaviti elektronskim putem i direktno u školu. Elektronskim putem prijavljivanje od ponedeljka 12. aprila u 8 časova do četvrtka 15. aprila do 24 časa, a prijavljivanje kandidata neposredno u srednjoj školi jeste u četvrtak 15. i petak 16. aprila od 9 do 16 časova. Polaganje prijemnog ispita za bilingvalno odeljenje, znači za nastavu na francusko-srpskom jeziku, obavit će se u subotu i nedelju 8. maja i 9. maja. U subotu 8. maja pismeni test od 10 do 12 časova, a u nedelju 9. maja usmeni ispit od 10 do 12 časova. Prijemni ispit za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Ovi učenici polažu matematiku. Prijemni ispit će se obaviti 9. maja u periodu od 10 do 12 časova. Prijemni ispit za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audio-vizualne umetnosti održat će se u nedelju 16. maja od 10 do 12 časova. To je ono što bi bilo interesantno za naše buduće đake. Da znaju kada su termini i način prijavljivanja za polaganje prijemnih ispita. Preliminarni rezultati prijemnih ispita već će biti od 10. do 18. maja u našoj školi postoji i služba koja se bavi time koja će dati potrebne informacije za zainteresovane učenike i roditelje.